Nenad Čanak, rođen u Pančevu 2. novembra 1959. je srpski političar. Poreklo porodice Čanak vodi iz Zrmanja, to jest iz Like. Pradeda Nenada Čanka u Vojvodinu je došao nakon 1918. godine, dok otac Milan, profesor univerziteta, biolog, bio je gradonačelnik Novog Sada i član predsjedništva SAP Vojvodine, a majka Bosiljka, profesor univerziteta u Novom Sadu. Nenad Čanak je ateista, počeo je kao profesionalni muzičar, flautista, svirajući po kafanama, kasnije se zaposlio u Naftagas prometu u oblasti spoljne trgovine. Čanak je 1990. godine osnovao Ligu socijaldemokrata Vojvodine. Tokom rata u Hrvatskoj Čanak je bio mobilisan u JNA i učestvovao je u bici za Vukovar. Tokom 1999. zalagao se i promovisao je program Republika Vojvodina. Čanku zameraju saradnju sa Nenadom Opačićem prilikom organizovanja višemesečnih antirežimskih demonstracija u Novom Sadu 1999. godine, koji je osuđen kao glavni organizator prodaje droge u Novom Sadu, povezan sa zemunskim klanom. Čanak je te navode demantovao, tvrdeći da je Opačića poznavao samo u svojstvu organizatora obezbeđenja opozicionih mitinga 1999. godine. Čanak je 4. decembra 2002. godine prisustvovao koncertu kontroverznog naziva Srijem Hrvatskoj u dvorani Vatroslav Lisinski u Zagrebu, a Mato Jurić, predsjednik udruge protjeranih Hrvata iz Srijema, Bačke i Banata, zatražio je od prisutnih da pozdrave Nenada Čanka, jer je Čanak u onim teškim vremenima progona Hrvata štitio hrvatski narod u Vojvodini. Naziv ove manifestacije je izazvao reakciju kod određenih grupa ljudi, a Srpska radikalna stranka je iskoristila ovaj događaj u predizbornoj kampanji za predsjednika Srbije 2008. godine. Učestvovao je u reality serijalu Veliki brat 2009. godine, koji se emitao na televiziji Pink. Marija Vasić, bivša supruga, ga je optužila da je putem svojih veza u organima vlasti oteo sina. Optužen je 2012. godine za nanošenje teških telesnih povreda Pavlu Lešanoviću u Novom Sadu ispred kafane Tako je suđeno. Na samom suđenju pravio incidente, pretio sudu i remetio normalan tok suđenja. Na kraju, u svoje mafijaško-političke veze biva oslobođen optužbi. Srpska pravoslavna crkva je povremeno meta napada Nenada Čanka, pa ju je optuživao za narušavanje vojvođanske kulture, gradnjom crkava s kupolama. Iako su Srbi u Vojvodini za vreme vladavine Austro-Ugarske morali graditi crkve u baroknom stilu, da bi ih se lakše kasnije pounijetilo. Smatra da je Srpska pravoslavna crkva u Crnoj Gori 1918. godine otela hramove Crnogorskoj crkvi i da ih treba vratiti državi Crnoj Gori. Tokom 2020. godine u jeku pandemije koronavirusa optužio je Srpsku pravoslavnu crkvu da čini akt bioterorizma i podriva stabilnost njegove zemlje. Crkva mu je odgovorila da su to dva paradoksa: biti ateista, zainteresovan za delovanje crkve, i biti secesionista, zabrinut za stabilnost svoje zemlje.